Takimi i pensionistëve rekreativ të Malit të Zi për vitin 2015, këtë vit u mbajt në Ulqin, e pikërisht në ambientet e rivjerës së Ulqinit në hotelin Belvi. Kryetari i shoqatës së pensionistëve të Ulqinit, Milan Klikovac, ishte ai i cili e hapi edhe këtë takim. Dobro nam došli na 12. Tradicionalnom susretu penzionera rekreativaca Crne Gore. Otvaram susret penzionera rekreativne Crne Gore i Đulcinja za 2015. godinu. Pozdravljam sve vas u ime Saveza Udruženja penzionera Crne Gore. Kryetari i lidhjes së shoqatave të pensionistëve të Malit të Zi, Branko Veshevic, tha se ky takim tashmë tradicional përmban në vete garat e pensionistëve. Dobrodošli na već tradicionalne susrete penzionera rekreativaca Crne Gore. Dobrodošli u grad Ulcinj, koji je zahvaljujući svom tradicionalnom gostoprinstvu otvorio kapije svoga grada za učesnike ove smotre. Posjećam da se predstavnici najstarije populacije naše zemlje već punih 12 godina nadmeću u sportskim disciplinama, druže i obnavljaju stara i stiču nova prijateljstva. Ostvaruje se program usvojen na Skupštini Saveza Udruženja penzionera Crne Gore od 8. maja. Program kad je u pitanju sportska rekreacija. Imali smo susrete u šahu i pikadu u Ulcinju u junu mjesecu. Imali smo susrete u streljaštvu u Podgorici u julu mjesecu i početkom septembra. Susrete u ribanju na slatkim vodama u Nikšiću. Dužan sam i kao kruna svega ovoga danas susreti svih rekreativaca prisutno oko 250 ljudi sa teritorije Crne Gore. Dužan sam ovom priliku, povodom poštovani dame i gospodo, da vas obavijestim da sve što je država obećala u posljednje 3 godine, to jest od zamrzavanja penzija i kada je u pitanju socijalni program, ona je ispunila. To se prije svega odnosi na subvencije za odmor i rekreaciju, subvencije za isporuku jagnjećeg mesa penzionerima, humanitarnu pomoć, subvenciju za stambenu izgradnju, kao i pomoć u novcu preko fonda PIO u svrhu poboljšanja uslova stanovanja. Želim da vas podsjetim da je lokalna uprava Ulci imala puno razumijevanja prema zahtjevu našeg odmarališta iz Ulcinja i dozvolila nadogradnju sprata. Zahvaljujući Ministarstvu rada i socijalnog staranja i fondu PIO, sada ćemo uraditi projektnu dokumentaciju i kandidovati kod vlade za pomoć oko podizanja ovog sprata. Ovom dogradnjom objekat bi bio rekonstruisan sa bazenima i saunom i novih 30 ležaja. Pošto je adaptiran objekat na Žabljaku, zahvaljujući Ministarstvu financija, Ministarstvu rada i socijalno staranje i fondu PIO, dobijamo povoljnije uslove za boravak naših penzionera u odmaralištima. Trudimo se i trudit ćemo se da briga o penzionerima bude stalna još veća i bolja, što penzioneri zaista zaslužuju. Penzije su i redovne i uredne. Očekujem da kada se sagledaju benefiti zapošljavanja u ovoj godini, znate da je počeo autoput, resort i da nabrajam, kada se svedu bilansi turističke sezone, da Ministarstvo rada, socijalnog staranja, Ministarstvo financija i fond PIO predlože vladi određeno povećanje penzije u 4. kvartalu, bar nam je to tako i obećano. Mora se priznati da država ima razumijevanje za naše probleme. Imamo i mi razumijevanje za teškoće sa kojima se su sreće. Penzije su odmrznute, pa mi s pravom očekujemo bolje benefite za crnogorske penzionere. Dame i gospodo, i ovo tradicionalno druženje penzionera Crne Gore je zapravo način da se svim crnogorskim penzionerima zahvalimo za sve što su utkali u našu lijepu zemlju. Da u radosti i lijepom raspoloženju i takmičarskom duhu provedemo ovo vrijeme, najbolji će se znati, gubitnika nema, svi smo mi dobitnici. Lijepe uspojeno je sa ovih susreta, grijaće nas do sljedećeg novog susreta u radosti i veselju. Posjetit ću vas, poštovane dame i gospodo, da od članarine koja iznosi 7% ide u opštinskim udruženjima. Save se snalazi kako zna i umije i od donacija ove susreta upriliči da se danas družimo ovdje. Zato koristim priliku da se zahvalim našim prijateljima, Ministarstvu rada i socijalnog staranja, Ministarstvu financije i fondu PIO Crne Gore, kao i sponzorima, javnom preduzeću aerodromima Crne Gore, Goranović iz Nikšića,
Mesopromet, Bijelo polje, Gradina kompanija iz Rožaja, Marteksa Cetinja, 13 AD plantaža i fabrika Aquamonte. Posebna zahvalnost čelnom čovjeku fonda Bio, gospodinu Dušanu Peroviću, na pruženoj pomoći da se ovi susreti sa uspjehom drže. Zahvalnost Radomiru Mikanu Zecu, direktoru HTP Ucinska Rivijera, koji nam je omogućio pod povoljnim uslovima boravak u ovim lijepim objektima i prekrasnim terenima. Posebna zahvalnost ispred svih vas, osobi ovog prelijepog hotela, koji sve čine da nam susreti budu što prijatni uspomeni. Još jedan put, toplo i iskreno ljudsko hvala svima vama u ime Saveza udruženja penzionera Crne Gore. Proglašavam 12. susrete penzionera rekreativaca Crne Gore otvorenim. Hvala na pažnju. Garat të cilat u zhvilluan ishin gjuajtja e gurit nga krahu, tërheqja e litarit, pikato, gjuajta me pjatela, kërcimin në largësi. E garat u zhvilluan si nga gjinia femrore, ashtu edhe nga ajo maskullore. Vendet e parë në pikado për femra, e zuri Milica Radulović nga Ulqini. Ndërsa nga meshkujt, e zuri vendin e parë Milorad Čopić nga Nikshiqi. Në hedhjen e gurit, vendin e parë e zuri Miladin Milosavljević nga Herceg Novi. Tërheqjen e litarit, vendin e parë e fitoi ekipi i kombinuar të komunave të Malit të Zi. Në gjuajtjen e pjatelave, vendin e parë për femra e zuri Aladi Darka nga Podgorica, ndërsa nga meshkujt, Momir Bojanović nga Berane. Në lojën e kërcimit në largësi, vendin e parë e zuri Borislav Andžić nga Berane. Pas frymës së garës, takimi vazhdoi me drekën në hotelin Bellevue.